Uroš Stefanović, star 27 godina, MMA borac, likvidiran je 2. septembra oko 9:30 uveče u Cankarevoj ulici na Detelinari u Novom Sadu. Stefanović je likvidiran dok je štitio Gorana Kovačevića Goranca u pucnjavi koja se dogodila u naselju Detelinara u Novom Sadu. Pucnjava se dogodila kada su napadači džipom uleteli u dvorište zgrade u kojoj stanuje Goranac i otvorili vatru. Stefanovića su napadači pogodili i on je na mjestu ostao mrtav, a Kovačevića je hitna pomoć prevezla u bolnicu gdje je konstatovana lakša povreda. Vozilo koje su napadači koristili pronađeno je na putu za Rumenku. Džip je bio izrešetan, te se veruje da su Kovačević ili Stefanović probali da se odbrane od ubica. Jasno je da su napadači veoma dobro znali kretanje Goranca, ali i da su poznavali teren. Uleteli su u dvorište zgrade gdje je žrtvama ostavljena minimalna šansa da se odbrane. Stefanović se bavio džudom i rvanjem, a sreć je okušao i kao MMA borac. U poslove obezbeđenja ušao je kada je upoznao Goranca. Stefanovića su svi opisivali kao dobrog momka koji se nedavno ženio i prošle godine dobio dete. On nema veze sa kriminalom. Posao obezbeđenja je bio dodatni posao da bi prehranio porodicu. Od ubijenog su se opraštale brojne kolega, među njima i MMA borci. Goran Kovačević Goranac bio je vođa klana koji se bavio proizvodnjom i rasturanjem skanka u Vojvodini. Uhapšen je 2010. godine zajedno sa pripadnicima klana, pošto je njihove radnje gotovo godinu dana intenzivno pratila bezbednosno-informativna agencija. Suočeni sa dokazima, 10 od 11 članova Gorančeve bande priznalo je dela koja su im stavljena na teret. Oni su prva grupa koja je tužilaštvom sklopila sporazum da im se oduzmu stanovi i kuće kao i luksuzni automobili i da se pošalju u zatvor. Na 7,5 godina robije Goranac je osuđen 2012. godine. Među osuđenima bio i Niko Uskoković koji je ranjen sa 2 metka u ruku u sačekuši 2017. godine. Kako se i tada pretpostavljalo, meta napada bio je Goranac. Napadač nije otkriven. 2016. godine nepoznati napadač je pucao na vozilo vlasništvo Nenada Stevića, pripadnika Gorančeve grupe. Vozilo je bilo zatamljeno i ubica je bio siguran da pucao Stevića. Ali nažalost, za volanom je bila njegova devojka, Teodora Kačanski, koja je tom prilikom zadobila smrtonosne povrede. Ubica nije pronađen. Šta je tačan motiv ove mafijaške likvidacije? Utvrdit će istraga koja je u toku.